أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sa Allahovom tabareke wa ta'ala dozvolom i uz njegovu pomoć, ovoga puta ćemo se družiti sa jednom kratkom kuranskom surom, pokušati kazati ili prenijeti ukratko ono što su islamski učenjaci spomenuli u svojim djelima o ovoj lijepoj kuranskoj suri, koju mnogi muslimani od svojih malih nogu, od svog najranijeg doba, ponajprije nauče zajedno sa onom poznatom dovom Rabbi Jesir, a to je sura Keuser, ili u narodu poznata kao Inna e'atajna. Ona je kratka, lahko se pamti i uistinu djeca je vole zbog toga što ju je lahko naučiti. Muslimani vole učiti ovu suru, iako često puta ne znaju šta zapravo ova sura, iako kratka, ali mnogo sadržajna, šta ona zapravo poručuje. Draga moja braćo i cijenjene sestre, prije nego što evo kratko jedni druge podsjetimo šta nam to uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govori u ovoj suri, šta bismo trebali znati kada je učimo, kada učiš suru Inna a'tajnakel keuzer. Brzo je proučiš, ali daj malo prostora, malo razmisli o tome šta ti ona poručuje. Ova sura je objavljena u Mekki Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, iako neka ulema smatra da ju je uzvišeni Allah objavio u Medini ili da pripada onom medinskom periodu objave. Međutim, većina učenjaka smatra da je ona sura koja spada u grupu sura objavljenih u mekanskom periodu. Ova sura ima tri ajeta, tri kratka ajeta. U njoj uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala, kako kaže šejh Muhammed al-Ghazali u svom poznatom tematskom tefsiru, koji je preveden i na bosanski jezik i koga bi muslimani, bošnjaci, trebali imati u svojim kućama i čitati, jer ovaj tefsir daje neke osnovne naznake šta koja sura potencira, koje su glavne teme, koja je ta glavna osa oko koje se okreće jedna sura ili jedan ajet, pa bi bilo lijepo i poučno da imamo taj tefsir i da ga čitamo. Kažem, preveden je na bosanski jezik. Ova sura, draga moja braćo i cijenjene sestre, kaže šejh Muhammed al-Ghazali, kada je, kaže, čitam, ona me podsjeća na neke dane u kojima bi ja dobivao telegram. Znamo svi dobro šta je telegram i šta je telegram znači u neko prošlo vrijeme. Sada je to zamijenjeno, jel, novim sredstvima komuniciranja u dobu ovog interneta i web portala i Facebooka. Ali, kaže šejh Muhammed Ghazali, u njegovo vrijeme, kada bih dobio jedan telegram, a pogotovo kada bi me taj telegram ohaberio nečim lijepim, kada bi dobio neku lijepu, radosnu vijest, pa kaže, ova sura me posjeća na taj telegram koji bih dobio, i kada bi ga pročitao, puno bi se obradovao i ne bi znao šta bi od sreće
Kaže, ova sura je poput toga jer ona je zapravo pravi dar i prava radosna vijest Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ponajprije, a onda i svim muslimanima poslije. Subhanallah. Radosna vijest, dragi moj brate i draga moja sestro, jer uzvišeni Allah tebareke ve taala u ovoj suri kaže u prijevodu sljedeće: mi smo ti mnogo dobro dali. Inna a'tainakal kautsar. Ovo el-kautsar, islamski učenjaci kažu da je to riječ o rijeci u džennetu koja se zove Keuser. Međutim, ona je prevedena kod nas kao mnogo dobro, pa ćemo vidjeti šta to sve znači. Fesalli li rabbike wanhar. Pa dalje kaže Allah, pa ti klanjaj i koli kurban u ime svoga gospodara. Inne šani eke huval ebtar. Jer će uistinu Muhammede, onaj koji tebe mrzi, onaj koji ti se ismijava, onaj koji ti spletke pravi, uistinu će on ostati bez spomena. On će biti zaboravljen. On će biti ponižen. Draga moja braćo i cijenjene sestre, Allah te bareke ve ta'ala raduje Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Daje mu jednu radosnu vijest, obveseljava ga time da mu kaže da mu je dato mnogo dobro. Prvo da kažemo šta je taj keuser ili mnogo dobro. Kažu islamski učenjaci, između ostalih i šejh Muhammed al-Ghazali, zar uzvišeni Allah nije Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem počastio kao što nije počastio niti jedno drugo biće na zemlji? Od Adama alaihi salatu wasalam pa do zadnjeg čovjeka koji će doći i živjeti na ovome svijetu, niti jedan čovjek neće biti počastvovan time čime je počastvovan Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. A to je da ga je uzvišeni Allah odabrao među svim svojim stvorenjima, među svim svojim poslanicima kao najodabranijeg poslanika. Da ga je uzvišeni Allah tebareke ve teala odabrao kao najodabranijeg poslanika da dostavi, da preko njega dostavi ljudima najodabraniju knjigu, Kur'an. Da ga je uzvišeni Allah počastio sunnetom, koji je također jedan vid objave. Da ga je uzvišeni Allah tebareke ve teala počastio time da gotovo svakoga trenutka na zemlji se spominje njegovo ime. U raznim vremenskim periodima, sa onim oscilacijama vremenskim, da gotovo nemamo trenutka u toku dana i noći da na zemlji uči ezan i da se uz ezan ne spomine ime Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A kada god se spomine ime Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, mi to dobro znamo kao muslimani, da je dobro, da je lijepo, da je preporučeno da proučimo i salavat, da kažemo Allahumma salli ala Muhammed wa ala Muhammed. Pa vidimo sa koliko dobra je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala počastio Muhammeda alaihi salatu wasalam. O Muhammede, mi smo ti uistinu veliko dobro dali. To je to dobro. Koliko je uistinu ljudi koji od samog početka objave Muhammedu sallallahu alaihi wasalam pa do dana današnjeg i koji će do sudnjega dana biti spremni poginuti za Muhammeda sallallahu alaihi wasalam prije nego za svoje roditelje. I mi molimo Allaha tebareke ve ta'ala da i mi budemo jedni od tih ljudi koji više vole Muhammeda alejhi salatu ve selam nego svoje roditelje. Koji više vole Muhammeda sallallahu alejhi ve selam nego sami sebe. Koji sanjajući Rasulullaha sallallahu alejhi ve selam plaču i sa nostalgijom žive svoj život žaleći što nisu živjeli u vremenu Muhammeda sallallahu alejhi ve selam. Koliko je ljudi koji svoj život sprovedu u skromnosti, u pobožnosti, u zuhdu, u odricanju od dunjaluka, iako su imali dunjaluk u rukama, želeći samo da budu u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Koliko je ljudi koji klanja namaz i koji klanja na file, i koji posti Ramazan i koji posti dobrovoljno, i koji daje zekijat i koji daje mimo zekijata još više sadake, i koji trpi bolesti i patnje i tuge, koji slijedi sunnet poslanika alejhi salatu vesselam, koji idu u džihad i ginu radi Allaha tebareke ve teala samo s ciljem da se druže sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, odnosno u džennetu. Jer se nisu mogli družiti na ovome svijetu.
i molim Allaha da budemo i mi od njih. To je to mnogo dobro koje je Allah dao poslaniku Muhammedu alejselatu vesselam. To nije dato niti jednom poslaniku, a niti kasnije drugom jednom robu. S druge strane, to dobro koje se spominje ovdje u ovoj suri, u prvom ajetu, mi smo ti mnogo dobro dali, ono, draga moja braćo i cijenjene sestre, važi i za nas. Kur'an je univerzalna knjiga. Allah kad se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on se na jedan izvjestan, indirektan način obraća i meni i tebi. Pa uzvišeni Allah hoće da kaže i meni i tebi da je i nama dao mnogo dobro. Samim tim što nas je stvorio kao ljude, mi smo već počastvovani. Jer nas je Allah mogao stvoriti u nekim drugim likovima i naličima. Samim tim što nas je od ljudi odabrao da budemo muslimani, mi smo već počastvovani posebno. Samim tim što smo kao muslimani odabrani od Allaha da budemo sljedbenici ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je jedna najveća počast. Samim tim što nam je uzvišeni Allah obećao nagradu za naša dobra djela, za naš islam, za naš namaz, za naš post, za naš zekat, za naš zikr, za našu sadaku, za naše lijepo ponašanje, za čuvanje od grijeha, za samo što nam je Allah obećao nagradu na dunjaluku, to je dobro. A kamo li da ne govorimo o nagradi na ahiretu koja čeka za sva ta djela. I zato ova je sura posticaj muslimanima. Allah nas podsjeća, muslimani, ja sam vam veliko dobro dao. Zašto se okrećete? Zar vi ne želite to dobro na dunjaluku i na ahiretu? Kao da nas Allah pita, pa vidite li to svo dobro koje vam je dato? A da ne govorimo o dobru koje ćete imati na budućem svijetu. I zato je neka islamska ulema, gotovo svi, zapravo kazala da ovu el-keuser, inna e'tajna kel-keuser, da ovu el-keuser, pored toga što je prevedeno kao mnogo dobro, da ono zapravo znači kevser, rijeku koja će biti data Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u džennetu i njegovom ummetu. Subhanallah, vjernicima. Na sudnjem danu, draga moja braćo i cijenine sestre, bit će rijeka koja se zove Kevser. Kevser. Ta rijeka, bilježi imam Muslim u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom zaspao, pa se probudio i probudio se nasmijan. Probudio se, a smije se. Pa su ga ashabi upitali, Allahu poslaniče, a zašto se to ti tako smiješ lijepo? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, objavljena mi je jedna lijepa kratka sura. Koja sura, Allahu poslaniče? Objavljena mi je sura inna a'tajna kel-keusar, do kraja, sva tri ova ajeta. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasmijao poslije tog sna, jer je ova sura zapravo, znao je da je ona radosna vijest i za njega i za njegov ummet, za vjernike. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje nastavio i kazao, a znate li vi šta je to el-keuser što se spominje ovdje, inna a'tajnaka el-keuser? Pa su ashabi pitali, ne znamo, Allahu poslaniče. Allah i poslanik najbolje znaju. Kaže, el-keuser je rijeka u džennetu. Rijeka u džennetu. Koja je čista za vjernike, koji će se sa nje pojiti sa te rijeke, i ta rijeka na njenim obalama, kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bivaju kupole od šupljeg bisera. Ta rijeka je ukrašena. Ta rijeka je spasonosna za vjernike. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oko nje će se na sudnjem danu okupljati, odnosno u džennetu okupljati vjernici. U drugom hadisu kojeg bilježi imam Buharija je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Mirađu, dok je bio na Mirađu, prošao pored rijeke na čijim je obalama zapravo bio ovaj sav ukras od bisera, od svega onoga, dakle što spada u ukras, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao meleke, a šta je ovo? Pa mu je rečeno da je to Keuser,
Keuser, rijeka koja će biti pripremljena kao nagrada njemu i njegovim sljedbenicima, odnosno umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i drugim vjernicima na sudnjem danu, odnosno u džennetu. Rijeka Keuser. Mi molimo Allaha tebareke ve teala da ova rijeka bude rijeka koju ćemo i mi upoznati na sudnjem danu, odnosno u džennetu, da bude rijeka kod koje ćemo sresti svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A draga moja braćo i cijenine sestre, zato se isplati truditi. U brojnim hadisima uzvišeni Allah, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nas nije obavijestio samo o ovoj rijeci, o Keuseru. Došle su predaje koji nas podsjećaju i na haud, izvor koji će biti specijalno haud ili izvor poslanikov, alejhi salatu vesselam, u džennetu. Haud, izvor. Imam Tahavija u svojoj akidetskoj poslanici kaže: "Wal haudu allati akramahu Allahu ta'ala bihi ghiyasan li ummatihi haqqun." A haud, izvor kojim će Allah počastiti ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iz kojeg će njegov ummet se napiti, kaže, to je živa istina. To je istina. Taj izvor u džennetu s kojeg će piti sljedbenici ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je spomenut u toliko predaja koji dostižu stepen mutevatira. Nema nikakve mogućnosti da se sumnja u njegovu autentičnost, kako kažu islamski učenjaci. Taj izvor je širok i dubok koliko je mjesec dana hoda. Taj izvor je ukrašen, kako je došlo u predajama. Taj izvor je izvor koji je bijeliji od mlijeka, slađi od meda, a ljepši mu je miris nego miris miska. Taj izvor je izvor koji će biti spasonosan za ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji bude počašćen da se napije sa tog izvora na sudnjem danu. Taj izvor je izvor koji, kada se čovjek na sudnjem danu napije s tog izvora, neće nikada više ožedniti, niti će osjetiti strahote žeđi na sudnjem danu, niti će žeđati, dakle, poslije u džennetu. Taj izvor je izvor koji će biti, dakle, spas za ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za vjernike. I taj izvor je izvor za kojeg se vrijedi truditi. Draga moja braćo i cijenjene sestre, sudnji dan je tegoban dan. Dan u kojem će se ljudi gušiti u vlastitom znoju. Dan u kojem će se ljudi gušiti od muka, strahota, patnje, vrućine i vreline. A to je samo ona pripremna faza prije nego što dođe konačno u boravište džehennem. Ne do Allah da nas sačuva od njega. Amin. Ili džennet. Molimo Allaha da nas tamo uvede. I zato oni ljudi koji budu počašćeni time da se napiju sa hauda, izvora poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili koji budu počašćeni time da budu pili iz rijeke Keuser, koja je počast Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, to su sretnici, to su oni koji su uspjeli, to su oni koji su spašeni. I zato, subhanallah, kažemo, Bošnjak, musliman, nažalost, udalio se u mnogo čemu od onoga što će ga dovesti do tog puta kojim će ići i ići da bi stigao do hauda, da bi stigao do Kevsera, da bi stigao do svih tih stvari koje će ga spasiti na sudnjem danu. Međutim, potrebno je, dakle, da postaknemo jedne druge, da napomenemo, draga moja braćo i cijenine sestre, da je ova vjera Islam objavljena od Allaha tebareke ve ta'ala i ona ima za cilj da nam donese dobro na dunjaluku i da nam donese dobro na ahiretu. Wallahi, ona je vjera koja nije samo vezana isključivo ni za ahiret, niti samo za dunjaluk. Islam je vjera ravnoteže. Islam je vjera koja čovjeku želi rahatluk i dobro na dunjaluku i na ahiretu. Islam je vjera koja čovjeku želi da proživi džennet ovdje na dunjaluku, baš ka onog dženneta na ahiretu. Islam je vjera koja čovjeku želi i donosi da se sačuva džehennema na dunjaluku, a posebno onog na ahiretu. Jer kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala: وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا ذَلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala: a oni koji se budu
na dunjaluku pokoravali Allahu i pokoravali poslaniku, koji budu slušali Allaha i poslanika, koji budu slijedili ono što Allah od njih hoće i njegov poslanik, koji budu klanjali i postili i zekat davali, koji budu čuvali se harama, koji budu izbjegavali alkohol, kocku, drogu, blud, koji budu izbjegavali muziku i sve ono što je uzvišeni Allah zabranio jer to vodi u džehennem, kaže Allah tebareke ve ta'ala, oni će na onom svijetu biti u društvu poslanika, biti u društvu šehida, biti u društvu dobrih ljudi. وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. A zar to nije divno društvo? ذَلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللَّهِ. To je ta počast od Allaha. To je ta dobrota koju će Allah njima dati, na koju će na njih prosuti. وَكَفَ بِاللَّهِ عَلِيمًا. A Allah je, وَكَفَ بِاللَّهِ وَكِيلًا. A Allah je dovoljan zaštitnik. Dragi moj brate i draga moja sestro, vjera je Islam koja će ti ovo donijeti. Vjera je Islam koja će ti donijeti dobro i na ovome svijetu. Kaže uzvišeni Allah, وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ السَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنِ. A onaj koji radi dobra djela, وَهُوَ مُؤْمِنِ, a vjernik je, مِنْ زَكَرٍ أَوْ أُنْسَ, bez obzira muškarac ili žena, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا. Allah će mu dati da proživi lijep život. Allah će mu dati da proživi lijep život. Na dunjaluku, ovdje, Allah će ti dati da imaš lijepu porodicu, da imaš ženu, hanumu s kojom si sretan, da imaš muža s kojim si sretna, da imaš dijete s kojim si sretna, da imaš na faku opskrbu koja nije velika, ali si zadovoljan sa njom. Allah će ti dati da imaš zdravlje. Allah će ti dati da imaš lijep odnos sa svojim komšijama, sa svojim prijateljima. Allah će te sačuvati od dušmana. Zar to nije Allaha mi danas najpotrebnije današnjem čovjeku? Čovjeku, draga moja braćo i sestre, koji ima sve, koji ima pare, koji leti danas iz Bosne u daleku Ameriku i stigne večeras za 5-10 sati i stigne. Čovjeku koji danas čita informaciju iz Bosne šta je bivalo ili šta biva u Brazilu, jer je lahko preko interneta to sve ukucati i pročitati. Današnji čovjek ima tehniku, ima to neko materijalno zadovoljstvo, ali današnjem čovjeku i nikad više nije čovjeku falilo duševnog smiraja, zadovoljstva iznutra nego što je to danas. A to se ne može postići parama i metkom osim vjerom. To je to dobro koje Allah daje. A kada čovjek biva zadovoljan unutra, sjetite se naših starih ljudi, sjetite se tih insana, sjetimo se naših starih nena koje su daleko više radile, koje su daleko više djece rađale, koje su mukotrpniji život vodile, koje su naporedo sa svojim muževima i muške poslove radile, no međutim njihovi brakovi su bili složni. One su i pored toga svoje sinove i svoje kćeri odgajale da se ne kockaju, da ne pijanče, da ne bludniče. Odgajale su svoje kćerke koje nisu rađale tuđu djecu ili vanbračnu djecu. Odgajale su sinove koji su naučeni da moraju raditi i prehranjivati svoje porodice, koji moraju poštovati svoje supruge. Gdje su ti sinovi i te kćeri danas? A to je sve posljedica ostavljanja vjere. Kada čovjek živi vjeru, Allah mu dadne to dobro. To veliko dobro koje se spominje ovdje u ovoj kratkoj suri. Mi smo ti mnogo dobro dali. Inna a'tainakal kautsar. A o dobru koje čovjeka čeka ako bude vjernik na onom svijetu, o tome nećemo ni govoriti sada jer nemamo prostora ni vremena. Zato, draga moja sestro i dragi moj brate, isplati se biti vjernik. Isplati se Allahu pokajati za ono što smo uradili kada smo bili mladi, kada nismo shvatali. Isplati se čak ljudima od ljudi tražiti halala. Isplati se Allahu pasti na seždu i kazati: ja Rabbi, oprosti mi moje grijehe, više to neću činiti. Ja Rabbi, ako sam se ogriješio prema tebi, oprosti mi jer ti si najmilostiviji od milostivih. Allah će ti oprostiti. Ja Rabbi, ako sam se ogriješio o ljudima, kada nisam znao, kada sam bio neznalica, ako sam nekoga povrijedio iz neznanja, iz nemara, ili namjerno, ja Rabbi, oprosti mi. Pa ćete vidjeti, draga moja braćo i cijenjene sestre, kada čovjek krene sa jednom novom stranicom u svome životu, kakve berekjate, kakve hajrove
i dobra Allah spušta čovjeku koji se uzme za Allahovo uže. Fasalli li rabbike wanhar. Ti Muhammede klanjaj svome gospodaru i koli kurban. Pazite, ovdje nas Allah posjeća. Muhammede, dali smo ti veliko dobro. O muslimani, Allah vam je dao veliko dobro sa islamom. To što ste vi muslimani, niste muslimani zarad Allaha. Vi ste muslimani zarad sebe, jer vam to, jer islam vama donosi dobro. Allahu to ne treba. Islam vama treba. I nemojte Allahu prigovarati to što ste vi muslimani. Jer se islamom spašavate vi i vaša djeca i vaše porodice na dunjalku i na ahiretu, a ne Allah. Ali pazite Allahove dobroti, o muslimani. Mi smo vam veliko dobro dali. Allah vam je veliko dobro dao. Allah nas posjeća dalje. Fesalli rabbike wanhar. Dajte i vi nešto Allahu. Šta vi Allahu dajete? Pa nam kaže, klanjaj. Klanjaj. I koli kurban. Daj nešto i ti Allahu. Sjeti se svojega dva oka. Pogledaj u svoje dvije ruke. U svoje dvije noge. Pogledaj u svoju ostavu i svoj špajz. Sračunaj se šta sve imaš i koliko si ti bogat čovjek. A sjeti se nekoga da to nema. Sjeti se i pogledaj u svoje dijete koje je zdravo. Pa pokušaj procijeniti tu blagodat. Stavi na papir koliko košta to. A nečije dijete nije zdravo. Pogledaj svoga čovjeka pa kaži, tu je hajirli insan, radi, zarađuje, privređuje, ne vara me, čuva me, cijeni me, poštuje me, stavi to na papir. Pokušaj procijeniti kolika je to vrijednost. Hajde sestro, stavi na papir, pokušaj procijeniti kolika je vrijednost. Pa ćeš vidjeti koliko si dužna Allahu, koliko ti je Allah dao, a koliko ti malo uzvraćaš. Isto tako ti, brate, uzmi olovku pa kaži, imam li finu ženu, imam li čestitu ženu, poštenu ženu, imam li ženu koja čuva moju djecu, koja ih odgaja, koja mi pravi jelo, koja me sluša, koja sluša moje roditelje, koja se fino ponaša, koja me ne vara, koja čuva moju čast i moj obraz. Stavi na papir pa procijeni koliko to vrijedi. Pa ćeš vidjeti koliko ti je Allah dao samo u tome, a koliko ti malo vraćaš Allah. Allah nas posjeća, nakon ovog prvog ajeta, Allah vam je mnogo dobro dao, pa onda kao da hoće da kaže, fesalli rabbike wanhar. Pa dete vi Allahu makar malo vrate s tim što ćete klanjat i klat kurban. A kad čovjek klanja, zašto je Allah spomenuo namaz? Fesalli li rabbike wanhar. Zašto namaz? Zato, draga moja braća i cijenjene sestre, kad čovjek počne klanjat, namaz čisti, čisti. Namaz je stup, osnova vjere. Jedna od najvažnijih stvari u islamu je namaz. Namaz, namaz, pet namaza. Makar pet puta farzove danas da klanjaš. Makar pet puta farzove, farzove. Ko može i sunnete, to naravno podrazumijeva se. Makar farzove. Jer je farz kod Allaha ono osnovno, zašto ćeš biti pitan. Ono sve sunneti, sunneti i nafile, to su dodaci koje čovjek treba, ne smije izbjegavati bez razloga, ali to su oni dodaci koji će popunjavati praznine tamo gdje ih budi. Ali čovjek koji klanja, kaže uzvišeni Allah, inna salate tenha anil fahšaj val munker val bagje. Čovjek koji iskreno da je Allaha počne klanjati. I saba, podni, pa i kindija, pa akšan, pa jaci. Pa to je kao da se pet puta kupaš. A može li čovjek koji se pet puta kupa biti prljav? Ne može. Što znači da namaz čisti, čisti, čisti. Pa čovjek koji iskreno radi Allaha počne klanjati, pa klanja mjesec dana, on sam shvati koliko je u potrebi da ostavi laž. Jer ga namaz toliko očisti, očisti, da očisti da je laž jednostavno, on shvati koliko je to providno, pa ostavi laž. Pa klanja, pa klanja, pa klanja, pa ga namaz pročisti, pa onda shvati, pa ja ne smijem da pijem, pa ja ne smijem da sjedim gdje se pije, pa ja ne smijem da kockam. Namaz i to sve radi. Jer kaže Allah, namaz odvraća od onoga što je fahša i munker, od onoga što je razvrat i od onoga što je ružno, odvratno. Fesalli li rabbike wanhar i koli kurban. Na osnovu ovog ajeta islamski učinjaci izvlači onaj jedan fikski propis, a to je da je Allah prvo spomenuo fesalli, klanjaj, pa onda kurban. Što znači da ona osoba koja, ovo je sad fikski propis,
da ona osoba koja ne bude klanja, koja zakolje kurban prije nego što se klanja sabah i bajram namaz na dan kurbanskog bajrama, taj kurban ne važi kao da je zaklo običnu sadaku i podijelio. Tako je došlo u hadisima poslanika alejhi salatu vesselam. Nego čovjek kurban kolje tek kada se klanja sabah i kada se klanja bajram namaz, kada se ljudi raziđu svojim kućama, onda od tog trenutka, dakle pa do četvrtog dana bajrama, može da se kolije kurban. I to je, alhamdulillah, praksa u našem kraju. Rijetki su ljudi koji to rade prije bajram namaza, no međutim, ako bi se desilo neki slučajeva, da se zna da je to neispravno i da se to ne računa u kurban. I završit ćemo. Inne šani eke huvel ebter. Zadnji ajet. Muhammede, oni koji tebe mrze, Allah će njih ponizit. Oni će ostati bez spomena. Oni će ostati ti koji neće važiti ništa kod ljudi. Niko ih neće spominjati. Niko ih se neće sjećati. Oni su ti koji su propali. E vidite, u Arapa prije Islama, odnosno u vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u vrijeme objave Islama i prije Islama, dakle, čovjek koji ne bi imao mušku djecu, Arapi su ga nazivali ebtar. U smislu da ga žele poniziti kao nema muškog potomstva, nema ga ko naslijedit. Ono kao izgubljen čovjek u smislu ono ne produžava sebe, jel? Nema nikoga da produži njegovu lozu. To je čovjek koji je, kako da kažemo, nećemo reći propao, nego koji nije uspio produžiti sebe. Pa su se prijašnji Arapi ismijavali čovjeku koji ne bi, ponižavali, kad bi htjeli da uvrijede čovjeka na neki način, onda, ako nije imao mušku djecu, kazali mu ti si ebter, ti si propu. Ti si taj koji za sebe neće ostaviti mušku djecu, neće ostaviti svoju lozu, dakle, umrijeće prezime i tako dalje, i tako dalje. Međutim, Allah Želešanuhu posjeća Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže inne šani eke huvel ebter. Oni koji tebe mrze, oni su ebter. Oni će, Muhammede, ostati bez spomena. Ti se ne skiraj. Allah tebi može dati svu žensku djecu, ali Allah je taj koji čuva spomen na ljude. I uistinu je tako bilo, subhanallah. Hajmo se sjetiti Ebu Leheba, koji je proklinio Muhammeda, koji mu se smiju. Hajmo se sjetiti Ebu Džehela. Hajmo se sjetiti svih onih mušrika koji su se ismijavali sa Muhammedom. Jer kao što znamo, Muhammed al-Islam je imao dva sina, Ibrahima i Kasima, međutim, obojica su preselili, pa su oni htjeli na taj način kazati nemaš iza sebe muška potomstva, muškog djeteta, ti se gasiš. Pa Allah kaže, ne, Muhammede, oni će biti zaboravljeni. Oni su propali i uistinu je tako bilo. Ebu Leheb, kada je umro, ni njegova vlastita djeca ga nisu smjela sahraniti, njegovi sinovi. Ebu Džehel, koji se hvalio sa svojih 10 sinova, koje bi postavio sa svoje desne i sa lijeve strane, Allah ga je ukorio u suri Mudesir. Ebu Džehel, i on je bio zaboravljen, čak i od svoje djece. I svi mušrici mekanski, gdje su sada? Koji ih spominje, osim što ih ljudi proklinju? Ako spominje Muhameda, nema trenutka na zemlji sada, evo sada, da se ne spominje Muhameda. Da ne kaže Allahume salli ala Muhammed. Allahu podari Muhammedu i njegove porodice sve najbolje. Allahu daj nam društvo Muhammeda ali samo na sudnjem danu. Pogledajte, kad Allah nekoga uzdigne, a Allah uzdiže sa činjenjem dobra, kada čovjek čini dobro sebi, svojoj porodici, ljudima oko sebe, Islam nas uči tome. Kada činiš dobro svome džematu, svojoj zajednici, kada si iskren i dobronamjeran, kada kroz svoj rad, svoje djelovanje ne želiš samo promociju sebe, kada ti na pamet ne pada da ti kroz to svoje djelovanje budeš neko i nešto, nego to radiš što želiš hajr u ime Allaha za sebe, za svoju porodicu, za ljude koji će se okoristiti tvojim radom, tvojim parama, tvojim davanjem, tvojim pomaganjem, onda Allah dželešenuhu sačuva spomin na tebe. Kao što je sačuvao spomin na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kojeg je nadahnuo Allah dželešanuhu. Men salla, ko na mene donese salaten vahide, jedan salavat, sallallahu alaihi ašre salavat, Allah na njega donese 10 salavata. Pogledajte vi kako je Allah podstakao vjernike da ste što više sjećaju Muhammed alaihi salama. Ti kažeš jednom alaihi salam, Allah 10 puta među melekima kaže, e onaj moj rob donosi salavat na Muhammeda, donosim ja na njega 10 salavata.
I zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, puno se sjećajmo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, puno donosimo salavat, jer salavat odnosi brige, odnosi poteškoće. Jer vidite, kad ti doneseš jednom salavat, Allahumme salli ala Muhammed wa ala Muhammed, Allah 10 puta na tebe donesi salavat. A zamisli kad Allah na tebe donesi salavat, pa to čuju meleki, pa onda Allah tebi daje zaštitu, to čuju i šeitani. Zar se smije šeitan približiti čovjeku na koga Allah donese salavat? Dakle, kroz to donošenje ti salavata od Allaha na mene i na tebe, dakle, spušta se jedna zaštita, jedna sigurnost, i u svakom slučaju to ljude rješava briga, kao što je došlo u predajama od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha te bareke ve teala da nas uputi i učvrsti na pravom putu, da nas sačuva, nas i naše porodice, naše evlade, našu djecu, naše hanume, naše supruge, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastidi. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب